Predstavnici Ministarstva poljoprivrede i konzorcijuma Hidra Bijeljina, graditelj Novi Sad, potpisali su u Banja Luci ugovor za projekat navodnjavanja u opštini Bratunac vrijedan 8,1 milijon konvertibilnih maraka. Projekat bi trebalo da bude završen u prvoj polovini naredne godine. Planirana je izgradnja 26 podsistema za navodnjavanje na 17 lokaliteta u opštini Bratunac. Realizacijom projekta biće rješeno pitanje navodnjavanja, odnosno stabilne proizvodnje u oblasti voćarstva sa intencijom na proizvodnju malina. Naš cilj je da u narednih 5 do 6 godina sa navodnjavanjem imamo izgrađenu protivgradnu zaštitu, imamo dovoljno hladnjača, imamo svoj rasadnik formiran, da izađemo na proizvodnju nekih 10.000 tona i da imamo čistu dobit od 30 do 35 miliona. Ovaj projekat predviđam da će biti završen u prvoj polovini sljedeće godine, mada su neka očekivanja da to bude i prije, da se projekat završi možda u cijelosti u ovoj godini.